kako napreduje izgradnja bulevara Tivat Jaz, te kako će se njegova izgradnja odvijati tokom ljetnje turističke sezone. Hoće li regionalni put Mojkovac-Đurđevića-Tarovog ljeto biti u potpunosti otvoren za saobraćaj? Zašto kamioni prolaze kroz tunel Klisura na putu Jezerine Lubnice uprkos zabrani? Na naša pitanja u nastavku odgovara Radomir Vuksanović, direktor uprave za saobraćaj Crne Gore. Dakle, u fokusu su radovi u susret ljetnjim gužvama, koliko je ostalo nedovršenog posla. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U svim gradovima na primorju stupila je na snagu sezona zabrana izvođenja svih građevinskih radova. Izuzetak je li tako Tivat Jaz? Tako je. Konkretno što se uprave za saobraćaj tiče, znači mi do 15.6. imat ćemo i dalje na nekim putnim pravcima totalne obustave saobraćaja, dok nakon toga totalne obustave saobraćaja će biti ukinute. Samo za jedno gradilište se razmišljamo da li da produžimo nekih par dana zato što postoji mogućnost da objekat Jasenovo polje Vidrovan završimo nekih 2,5 mjeseca prije roka i u razgovoru sa izvođačem mehanizacije i programa još uvijek razmišljamo da li da i tokom juna im dozvolimo neke totalne obustave da bi taj objekat završili. Što se tiče konkretno pitanja vezano za jug Crne Gore i za Primorje, bulevar Tivat Jaz, ti radovi će se kao i do sada nastaviti, neće biti totalnih obustava. Radovi ćemo izvoditi van magistrale postojeće, znači nećemo stvarati i ometati našim radovima i praviti dodatne gužve, tako da radovi će se odvijati u tom smjeru do 1. septembra, možda i do 20. septembra, kada ćemo početi radove na kolovoznoj konstrukciji i kada će radovi biti ovako mnogo većeg intenziteta na ovome objektu. Evo, gledamo i snimke kako je to izgledalo prije nekih 10 do 15 dana. Da li očekujete probleme u saobraćaju u jeku ljetnje turističke sezone? Problemi neće biti ništa ni manji ni veći vezano za naše ovo gradilište. Radovi se tamo intenzivno izvode. Još uvijek je jako dobra dinamika. Juče je počelo se i sa izgradnjom regionalnog vodovoda, ugradnje cijevi regionalnog vodovoda. Ja se iskreno nadam i što je isto jako značajno, mnogo više smo odmakli od prve faze koju smo inače planirali da izvodimo do ovoga ljeta. Tako da, zaista, što se same dinamike tiče, sam zadovoljan. Što se tiče smetnji saobraćaja, znači opet ponavljam, zaista se trudimo da ne ometamo saobraćaj na ovoj dionici jako frekventnog puta, tako da vidit ćemo. Da. Šta se dešava na putu Petrovac-Budva kod blizi kuće? Asfalt je podignut, jedna traka je gotovo neupotrebljiva. To je problem koji je nastao pucanjem cijevi lokalnog vodovoda. Mislim da su ekipe još prošle nedelje opštine Budva, to jest budvanskog vodovoda, sanirali tu štetu. Ostalo je sada da vidimo, znači inspekcija republička koja je nadležna za ovu oblast izašla na teren, čekamo nalog od njih i na osnovu toga će se i uprava za saobraćaj odrediti da li će to lokalna uprava da rješava ili uprava za saobraćaj. Mm-hmm. Vidjet ćemo nalaze inspekcije, dati nalog svakako firmi koja se bavi redovnim održavanjem da tu pristupi, da kažem, blažoj sanaciji nakon nalaza inspekcije i nakon procjene koja je šteta nastala. Mi ćemo svakako to sanirati, a u svakom slučaju prije jeka turističke sezone. Da, to sam htjela pitati. Nemamo još mnogo vremena s obzirom na to da je evo već gotovo sredina juna. Ovo je jako specifičan problem. Problem koji je nastao van putnog pojasa. Znači, to je cijev koja se nalazila iznad ovoga našeg puta. Ponavljam, sanirano je to i nakon toga će se pristupiti sanaciji da li će to da preuzme vodovod Budvanski ili upravo... Petrovačke strane, kakva je tamo situacija? I prošle godine je tamo bilo prošlog ljeta problema. Što se tiče klizišta toga koje je bilo takozvano klizište Bukovik, ono je sanirano još, mislim da smo već zimu završili sanaciju toga klizišta, tako da se sada tuda neometano može se obraćati. Ponavljam, i taj putni pravac tokom turističke sezone bude ovako dosta ovako se koristi, ali mislim da u svakom slučaju
taj put je također zreo, ali ćemo vidjeti da se ulazi u neku ozbiljnu rekonstrukciju njega. Da. Imate li sličnih problema na ostalim putevima, naročito na primorju, šta biste apostrofirali? Pa znate kako, što se tiče klizišta, ona su prisutna svugdje. Stalno imamo, nekad su ta klizišta nastala, jednostavno priroda učinila svoje, nekad i ljudskim faktorom. I zaista htio bih da uputim jedan apel svim ljudima koji, ajde da kažem, svjesno ili nesvjesno rade bilo što u putnom pojasu, prave određene priključke, nesavjesno, bez saglasnosti uprave za saobraćaj, da ulaze u zonu krivične odgovornosti za sve štete koje nastanu po osnovu toga, dužni su sami da izmire prema državi. Tako da, klizišta su stali neki problem, ali evo, trudimo se, ja mislim, dosta dobro da ih saniramo blagovremeno. Gdje su vam te neke crne tačke na koje... Pa evo, znate i sami, nestabilna kosina na ovome putu, Mojkova, Đurđevića, Atara. Trenutno smo završili sanaciju klizišta Donje Luge. Imamo klizišta jedno Jabuka koje je isto početo da se sanira prošle nedelje. Znači, gdje god se ono pojavi, mi zaista trudimo se da odmah krenemo sa izradom projektne dokumentacije i odmah isto saniramo, da imamo jedno također i kod Petnice, i to smo krenuli isto da izrađujemo projektnu dokumentaciju. Trudimo se da budemo ovako dosta ažurni. Do kada će regionalni put Mojkovac, Đurđević, Atara biti zatvoren za saobraćaj uz kratko propuštanje vozila od 12 do 14 sati? Dokle se stiglo sa sanacijom Sokolovina? Tamo se trenutno izvode zemljani radovi, izvode se radovi na konstrukcijama. To je zaista jedna specifična priča, zato što imali smo to je gradilište inače jako specifično, jako opasno, pod stalnim, da kažem, strahom smo da ne dođe do nekih incidentnih situacija. Imali smo zaista jednu situaciju gdje smo imali izvođača i mještane koji su željeli da se ne prekidaju radovi, znači da se radovi non stop odvijaju, da bi se što prije završio objekat. I imali smo zahtjeve turističkih poslanika, vlasnika restorana i drugih, da se jednostavno dozvoli saobraćaj. Ovo što ste pomenuli od 12 do 14 časova i naveče se dozvoljava mještanima da prolaze tim dijelom gradilišta, to je kompromis koji je postignut, zahvaljujući, ajde da kažem, moram da se zahvalim naročito opštini Mojkovac i turističkoj organizaciji, gdje je napravljen, da kažem, kompromis između izvođača i mještana s jedne strane i vlasnika ugostiteljskih objekata i turističkih agencija, da bi se, da kažem, tako smanjila šteta zbog zatvaranja toga objekta. Moram da naglasim da zaista s dužnom pažnjom moramo da se posvetimo naročito tako opasnim gradilištima gdje zaista postoji svakog trenutka strah da može doći... Pa je li rizik ovo i od 12 do 14 sati tokom dana? Koliko je opasna ova dionica? Sve na tome putu i na toj lokaciji sve je rizik. Ali ponavljam, zaista se izvođači trude da pripreme do 12 časova sve, da jednostavno može se sigurno saobraćati tim putnim pravcima. Može li taj posao biti završen do početka ove letnje turističke sezone? Pa znate kako, obzirom da smo, sad ću vam reći, znači, izvođač je tu predvidio rok, ja mislim 12 mjeseci, tu je predviđeni rok za završetak radova u oktobru. Međutim, nisu uzimale u obzir da se saobraća tim putnim pravcem. Svakako ćemo sjesti, hoće li to biti jul, avgust, kad budemo već na isteku ta ljetnja turistička sezona, sjesti i tražiti od nadzora izjašnjenje vezano za produženje roka. Zaista sad nezahvalno je licitirati za to što treba ozbiljnu analizu uraditi koliko je, ajde da kažem, štetu pretrpio izvođač zbog ovakvog načina puštanja saobraćaja. Sjećemo, vidjet ćemo svakako da će izvođač dobiti neko produženje, a koliko zaista je sad nezahvalno prognozirati ili pričati o tome. Dakle, zainteresovana javnost može očekivati da regionalni put Mojkovac-Đurđević-Atara neće biti apsolutno otvoren za saobraćaj ovog ljeta. Znači, ovo je kompromis koji je dogovoren i sa turističkim organizacijama, i sa mještanima, i sa izvođačima, gdje smo i mi opština Mojkovac posredovali, napravili neki kompromis kojim su svi zadovoljni ili svi nezadovoljni, da tako kažem. Stiglo je par pitanja naših gledalaca na temu. Zašto kamioni prolaze kroz
tunel Klisura na putu Jezerine-Lubnice uprkos što nemaju dozvolu za to. Građani kažu da se stvaraju ogromne gužve, da oni nesmetano prolaze i pitaju se kada će se i kako riješiti to pitanje, da li na tom potezu postoji policija koja reguliše saobraćaj i eto kada se može očekivati završetak tehničkog prijanjima i otvaranja za saobraćaj u punom obimu. Što se tiče samih radova na ovom tunelu, oni su maltene u završnoj fazi, ostala je još kompanija Vares Montenegro da odradi svoj dio, znači sistema Tetra. Tu su i radovi na elektroinstalacijama maltene u završnoj fazi. Komisija za tehnički pregled i prijem radova radi i oni su dali saglasnost da se ovim tunelom može saobraćati, znači 24 sata dnevno i dozvolili su, mislim da je do 10 tona za kamione dozvoljen saobraćaj. Naravno, to prati određene administrativne procedure gdje mi moramo od lokalnih uprava da tražimo rješenje kojim se odobrava taj saobraćaj. Za sad su nam dali Kološini Berane. Mislim da će u narednim danima i opština Andrijevica dati tu saglasnost. Znači, kamioni do 10 tona nakon dobijanja sve tri saglasnosti će moći da voze ovim tunelom. Čuli smo i mi iz uprave za saobraćaj da ima određenih zloupotreba i da kamioni prolaze ovim tunelom. U kontaktu smo i sa predstavnicima uprave policije. Oni zaista se trude koliko je u njihovoj moći i da jednostavno sankcionišu te, da kažem tako, zloupotrebe i kršenja. Međutim, očigledno, vjerovatno, tu se ne može izaći u potpunosti na kraj. Da li se nekom i više isplati da kaznu? Pa evo da vam kažem, zaista nezahvalno reći, ali ta kazna je simbolična spram toga koliko on mora kamionđija, znači da putuje okolo od Berana preko Ribarevina, svakako mu se više isplati da plati tu kaznu izgleda nego da ide okolo preko gledališta ovoga što imamo sad Leparanc, Ribarevina, Podeberane. Mještani naselja uz put od Kolašina do tunela Klisura također traže hitno rješavanje problema bezbijednosti, da im se obezbijedi da na dijelu puta koji je opštinsko vlasništvo mogu bez opasnosti autima da priđu svojim kućama. Kažu da je put do tunela Klisura opasan po život. Šta može uraditi upravo za saobraćaj? Kakvi su naši planovi? Taj putni pravac je jako specifična priča, zato što je to jedan, da kažem, izolovan slučaj da imamo taj putni pravac se vodi na jednu firmu koja se nalazi u stečaju. Taj put je tretiran kao lokalni put također i opština Kolašin, predstavnici opštine Kolašin su zaista uložili ogroman napor i već prošle nedelje su uspjeli da izdejstvuju saglasnost od te firme koja je u stečaju da može taj put da se rekonstruiše. To je za sada u fazi, mislim da će se predstavnici opštine Kolašin doći već jutra, preksutra da im, da kažem, zajednički nađemo tu modalitet. Opština Kolašin će u svakom slučaju da uradi projektnu dokumentaciju, da će to biti na nivou idejnog projekta ili granog projekta, a već da planiramo budžetskim sredstvima sljedeće godine rekonstrukciju toga puta koji je izuzetno značajan kako i za opštinu Kolašin, tako naravno i za upravu za saobraćaj, za to što time bismo poradili na bezbijednosti, na sigurnosti i poboljšali taj put koji, ja mislim, nekih 7-8 km dužine, znači od Željezničkog mosta dalje prema tunelu ovome ka Lubnicama. Lepenac, Ribarevina, Poda, Berane, dokle se stiglo, kolike su gužve, kako će to sve izgledati tokom ljeta? Dobrim dijelom taj putni pravac se rasteretio, naročito na ovoj dionici od Ribarevina do Berana, otvaranje samog tunela Jezerine. Imamo gužvi, naročito te će gužve biti prisutne ljeti. Potrudit ćemo se zajedno sa izvođačem da rasteretimo dodatno i da smanjimo intenzitet radova. Moram naglasiti da je izvođač Strabag Bemax je daleko ispred dinamike, znači radovi se odvijaju bolje nego što smo očekivali, ispred dinamičkog plana. Trenutno se radovi izvode i dalje na konstrukcijama, počelo se sa ugradnjom odvodnih kanala za vodu. Mislim da će brzo početi da se rade ivične trake i rigole i ja se nadam da već
Nakon toga, hoće li to biti zimus ili na proljeće, već je počeo da se radi, ostaće malta ne samo radovi na asfaltnoj konstrukciji. Ovo naglašavam samo ukoliko ne budemo imali značajnijih problema sa eksproprijacijom. Tako da, da, imate li u najavi takve probleme već? Pa problemi su konstantni na svakome gradilištu i ovo je gradilište od nekih 40 km i logično je sasvim da se pojavi neko ko nije zadovoljan ponuđenom cijenom ili načinom eksproprijacije. Ali svakako nadam se da će tu biti razumijevanje od strane mještana i da ćemo naći neki dogovor i kompromis sa njima da što prije završavamo ovaj objekat. Ranije je ministar Radulović kazao da očekuje da put Nikšić-Kuside bude otvoren do polovine juna ukoliko to dozvole vremenske prilike. Dokle se stiglo sa rekonstrukcijom, hoće li se ispoštovati taj rok i da li i dalje važi obustava saobraćaja u terminu od 14 do 19 sati? Obustava saobraćaja na svim putnim pravcima, kao što sam rekao, će biti do 15. juna, znači još par dana i obustava više neće biti. Nažalost, što se tiče objekta Kuside, imamo jedan, da kažem, taj objekat su nam pratili inače stalno problemi sa instalacijama raznih vrsta. Ostao je još uvijek problem na jednoj raskrsnici da riješimo. Dogovor je da se nakon 15.6. što se kaže zaustave radovi, da se neometano odvija saobraćaj, to jest da se mogu radovi izvoditi, a da ne ometaju saobraćaj. Nadam se da ćemo tokom ljeta riješiti taj problem sa tim instalacijama. Imamo problem na jednom mostu, tu smo ušli u izmjenu projektne dokumentacije zato što se radovi ne mogu izvoditi na osnovu toga projekta, tako da u svakom slučaju ćemo pripremiti sve da već od 1. septembra se nastave radovi na ovoj dionici. Regionalni put Cetinje-Njeguši, šta može biti gotovo do 15. juna, do kada će važiti totalna obustava saobraćaja? Mislim da ćemo, ukoliko nas vrijeme pusti, već do petka trebalo bi, nadam se, da završimo komplet sve asfaltarske radove na ovome putu, tako da mislim da ćemo brzih dana i da, ajde da kažem, otvorimo taj putni pravac. Mateševo, Trešnjevika, Andrijevica, kakva je situacija? To je put, znate i sami, koji je pretrpio ogromnu štetu sled teškog saobraćaja prevoznika drvne građe. Mi smo sanirali nekih 8-9 km, ja mislim da je sanirano, odrađena adaptacija. Ostalo je još na jedan potez gdje je značajno veliko oštećenje od 3 km koji ćemo sanirati. Mislim da tender izlazi ove nedelje, u narednih par dana, i da nakon toga maltene trećina toga puta, na pretpostavljam opšte zadovoljstvo i mještana i turističkih radnika, će dobrim dijelom biti zaista kvalitetno saniran i da će moći dosta ovako bezbjedno, sigurno i komfortno da se koristi. Ko može garantovati da će put i kasnije biti očuvan? Pa, niko ne može garantovati, ali ukoliko su koncesionari spremni da krše određene propise i trpe određene sankcije, svakako je to, niko ih ne može sputati, kao što ste sami rekli, nekada se isplati više i da plate kaznu nego da trpe. U svakom slučaju bilo je više najava da će doći upravo za saobraćaj i da će razgovarati, da vidimo kako da se proba problem riješiti. Moram naglasiti također da njihovim koncesionim ugovorima je, koliko sam shvatio, jasno i precizno definisano da sve štete koje nastanu, oni moraju sanirati ili platiti određenu odštetu. Vidjet ćemo kako će se odvijati. Do sada niko nije... Ne, niko nije. Do sada još uvijek nismo, nije regresno pokretana tužba vezana za naknadu štete, ali u svakom slučaju znate i sami i stav uprave za saobraćaj i resornog ministarstva saobraćaja i pomorstva da svakako se moraju isti sankcionisati i da plate štete koje su nanijeli. Šta se dešava sa projektom obilaznice oko Rožaja, gdje je prije 4 godine došlo do pada mosta u izgradnji? Kada se može očekivati završetak izgradnje ovog projekta? Mi smo već jednom raspisali tender na koji nam se niko nije javio. Imamo zaista jednu specifičnu situaciju trenutno, pošto se intenzivno radovi izvode na, gotovo vidjeli ste sami, svim putnim pravcima, kao i na objektima visokogradnje. Postoji, da kažem, određena nezainteresovanost od strane izvođača da se uključuju nove projekte. Kako to tumačite? Pa, znate kako, jednostavno
najveći problem trenutno u Crnoj Gori, znate sami, ranije smo imali problem i COVID kriza, pa onda rast cijena materijala, trenutno najveći problem za sve izvođače, ne samo sa izvođače u građevinskim kompanijama, nego i u ugostiteljstvu imate problem, to je problem radne snage. Kvalifikovane radne snage koje može da radi na ovim objektima. Svakom slučaju na nama je da probamo malo stimulisati povećanjem cijene i tako dalje, da nam se jave određeni izvođači i na taj način da probamo da završavamo te objekte. Vidjet ćemo, u svakom slučaju uprava za saobraćaj je jako zainteresovana, taj objekat je velikim dijelom i završen, da što prije dobijemo izvođača i da krenemo u radove i da završimo taj izuzetno značajan objekat za Rožaj. Jeste li imali u poslednje vrijeme raskide ugovora za izradu projekta ili reviziju postojećeg izvođenja radova? Dolaskom upravu za saobraćaj, znate i sami, prije 2,5-3 godine zaista veliki su problemi bili kako za izvođače, tako i za projektante. Ponavljam, COVID kriza, rast cijena materijala i zaista trudili smo se da tu imamo razumijevanja i za izvođače, i za projektante, i za revidente, da jednostavno neka kašnjenja koja su bila opravdana ili neopravdana, da imamo razumijevanja za to. Međutim, kada smo vidjeli da već to uzima mahe i da dolazimo čak i u situaciju da se to isto zloupotrebljava, krenuli smo u raskide određenih ugovora za izvođenje, naplate penala, aktivacije, činidbenih garancija. Koliko je do sada naplaćeno? Imate li taj podatak? Mislim da je otprilike plus 4 miliona eura upravo za saobraćaj kako aktivirala bankarskih garancija ili naplatila penala od raznih izvođača na raznim objektima. Jako nezahvalna situacija, ali jednostavno moram naglasiti da upravo za saobraćaj je jedan od najvećih investitora u Crnoj Gori. Ukoliko vi otprilike imate realizaciju nekih stotinjak miliona eura i ukoliko redovno svim izvođačima, projektantima plaćate, mislim da bi trebao isto tako biti i korektan odnos od strane izvođača i projektanata i sa određenom pažnjom da se odnose i prema upravi za saobraćaj kao jednom od investitora, državnih investitora. Nažalost, ponavljam, ranije nismo imali takav odnos, sada se to već mijenja, izvođači poštuju rokove, projektanti se trude da naprave kvalitetnu projektnu dokumentaciju, da ne dolazimo u situaciju da imamo naknadne radove po 10, 20 ili 50%. Prema svima koji su nanijeli štetu državi ovim putem, pokrenuti su određeni postupci i kod zaštitnika i kod državnog tužilaštva. Sada već imamo i smjernice, da kažem, i od vlade da krenemo u proceduru oduzimanja licenciju od određenih pravnih lica, baš zbog šteta koje bez ikakvog razloga, svjesno ili nesvjesno, određeni ili projektanti ili izvođači nanose. Imate li na umu već sad da ukažete o kojim projektima je riječ? Pa mi smo, kažem opet, znači raskinuli, kao što i sami znate, Vrulja Mijaković i raskinuli smo obilaznicu Rožaja, pokrenuli smo određene procedure za izradu projektne dokumentacije u Rožajama, za izradu projektne dokumentacije u Pljevljima, raskinuli smo isto tako za tunel Ivica, znači niz projekata, znači to je jedan proces koji se konstantno odvija, ali opet moram naglasiti, samim tim je došla situacija da jednostavno po prvi put sada u zadnjih godinu dana imam projektnu dokumentaciju koja se, na primjer, ranije završava. Kao što sam i naglasio, imamo situaciju da nam izvođači prije vremena završe objekt. Podsjetit ću vaš bulevar Podgorica Tuzi, mislim da je nekih 2-3 mjeseca prije završen. Evo sad primjer radi Jasenovo polje, Vidrovar, bit će 2,5 mjeseca prije završen. Kolašin Mateševo također uz zabranu radova od nekih 2 mjeseca, opet je završen bio do decembra prošle godine. Tako da moram naglasiti, izuzetno, trudimo se da budemo izuzetno korektni prema svima, ali isto to tražimo i od druge strane da bude korektna i prema državi, to je prema upravi za saobraćaj.
Za kraj, tokom ljetnje sezone zbog ogromnih gužvi i bezbjednost u saobraćaju je ugražena. Uradili ste pilot projekat izrade elaborata analize preglednosti na dvije kritične dionice, također i studije bezbjednosti za najkritičnije dionice magistralnih i regionalnih puteva, kao što su Podgorica Cetinje, Cetinje Budva, Grahovo, Vilusi i Mojkovac, Đurđevića Tara. Šta ćete na osnovu ovih studija u skorije vrijeme preduzeti i koliko su zapravo uzroci saobraćajnih nezgoda loša infrastruktura putna u ovom momentu? Ovako, konkretno ovo što ste me pitali, tačno je, urađene su studije, one su završene i na osnovu tih studija mi smo već raspisali tender za izradu projektne dokumentacije saobraćajne signalizacije i opreme, gdje bi se te studije primijenile i gdje bi smo uradili projektnu dokumentaciju. Mislim da su ti rokovi za završetak te projektne dokumentacije od 2 do 4 mjeseca, zavisi sve koji je putni pravac u pitanju. Kažem, tretirali smo najkritičnije i najopasnije dionice, to su znači Podgorica Cetinje, Cetinje Budva, Grahovo Vilusi i Mojkovac Đurđević Atara. Znači, najkritičnije dionice su tretirane ovom studijom. Nakon izrade projekta, koji računam, ajde neka bude i do jeseni, obzirom na tenderske procedure i na ugovaranje i tako dalje, jesen i zime, čim budu završeni, automatski ćemo raspisati tendere za izvođenje radova i da se odmah krene u realizaciju tih smjernica koje su date ovim studijama. Kada ste već pomenuli šta su uzroci, ja ću citirati neki tekst koji je baš u vašem dnevnom listu izašao prije možda par dana, gdje je anketom utvrđeno da 95% na osnovu, kaže, navodim što je u vašem dnevnom listu pisalo, 95% razloga za ove saobraćajne nezgode je ljudski faktor. 4% je, ja mislim, vozila, a 1% stanje na putevima. Bez obzira na to, upravo za saobraćaj konstantno, znači zadnje godinu i pol dana, zaista se trudi i radi na poboljšanju bezbjednosti. Ono što je najbolji i što imamo iskustva za sada jeste da prioriteta je da se gradnjom autoputeva primarne te saobraćajne mreže zaista povećava drastično bezbjednost. Navešću vam primjer samo da na putu, ovome dijelu autoputa od Smokovca do Mateševa, nijedna saobraćajna nezgoda nije bila sa smrtnim ishodom. Evo sad će 2 godine. To je dovoljan podatak i mislim da zaista treba prioritet da se stavi na autoputeve. Ono što svi stalno ponavljaju jeste, ljudski život nema cijenu. Zaista, koliko god da košta, mislim da treba fokus se staviti na izgradnju te primarne saobraćajne mreže i za sada je i stav vlade i da se to mora biti jednostavno jedan od prioriteta. Gospodine Vuksanoviću, hvala najljepše na izdvojenom vremenu i na svim pojašnjenjima. Hvala i vama.